Predsedavajući, dok čekamo da svedoka uvedu u sudnicu, gospodin Stojanoviću, da li ste proverili one presuđene činjenice kao što smo zatražili od vas da učinite juče? Da li su zaista u potpunosti 100% iste? I mislim da možemo da vas obavijestimo onome što smo provjerili. Dakle, onako kako smo razumijeli, ja ću u najkraćem. Presuđene činjenice sa oznakama u ovom predmetu 416, 427, 430, 431, 433 i 456 čini se apsolutno su identične. Presuđena činjenica 447 u predmetu Karadžić ima jednu apoziciju u prvoj rečenici više u odnosu na predmet Mladić i to... Da. Kao i... Mr. Janoviću. Gospodine Stojanoviću, mi smo to već pre izvesnog vremena identifikovali. Ono što bismo želeli od vas jeste da budete svesni da postoje razlike, a to niste proverili na samom početku, sasvim tačno, a izgleda da isto važi i za 421, što je promenilo žalbeno veće. 447 je preformulisano. Očekujemo od vas da preduzmete ono što treba u vezi s tim. Da li ima još nekih gde ste utvrdili da postoje razlike? Dobro. Onda vas molimo da preduzmete šta treba u vezi sa ovim, jer je svedok naravno komentarisao presuđene činjenice kako su one formulisane u njegovoj izjavi, a ne u ovom predmetu. Gospodine Traldi, ako ste spremni, možete nastaviti. Tužilac, hvala. Returning to the topic. Gospodine, da se vratimo na temu otpuštanja. U 43. pasusu svoje izjave kažete da ne poričete da su oficiri Hrvati i Muslimani otpušteni iz prvog krajiškog korpusa. U stvari možete da potvrdite da su hrvatski i muslimani oficiri očišćeni iz prvog krajiškog korpusa, tačno? Očišćeni. Purged is the word I used, yes. Da, očišćeni, to je reč koju sam ja upotrebio. Ne. Could we have 65 ter... Zamolit ću da pogledamo. 31672 po spisku 65 ter. Strana 9. As it comes up, this will be another portion of... To je opet odlomak iz vašeg svedočenja u predmetu Brđanin. To će opet biti samo na engleskom, a ja ću vam pročitati. Now, the question here... Vi ste se pozvali na neki dokument. Pitanje koje me interesuje počinje u redu 23. Pitali su vas, vama je poznato, zar ne, da su u stvari na kraju, možda ne baš tog dana, ali ubrzo potom, oficiri muslimanske i hrvatske nacionalnosti očišćeni iz prvog krajiškog korpusa. Tačno, ako sad pređemo na sledeću stranu, vi kažete, to ne pokušavam da poreknem, ali ne znam tačan datum, kada su ti oficiri očišćeni ili ko je tačno očišćen. Ne znam datum, da li je to bilo istog dana ili ne. Vidim ovo Mladićevo naređenje i meni ono izgleda prilično jasno. Zatim su vas pitali. Ja vas i ne pitam za tačan dan. Samo želim da potvrdite da se to zaista desilo. Da su ti ljudi muslimanske i hrvatske nacionalnosti
bili zaista očišćeni iz redova prvokrajiškog korpusa. Tačno? Ne brinite za tačan datum. I vi ste odgovorili da. Stand behind. Da li ostajete pri tom delu svog svedočenja u predmetu Brđanin i da li tvrdite da je to tačno i istinito? Meni je pojam očišćenosti nejasan. Jedno je otpuštanje, jedno je prekomanda, a očišćenost je sasvim treće. Zato sam tako reagovao kao ne. Ja kod prevođenja vašega, ja nisam siguran da li je to očišćeno ili otpuštanje. Let me see. Yes. Predsedavajući, dobro, suština je u tome da li su oficiri muslimanske i hrvatske nacionalnosti otpušteni sa posla u prvom krajiškom korpusu. Jesu li? Aktivni da. Aktivni su po naredbi odšli u prekomandu do kraja rata. Dati na odmor i da idu u prekomandu. A rezervni su ostali još u korpusu. Rezervni oficiri. Često oficiri, aktivni rezervni. Do I understand you well that... Da li sam vas dobro razumeo da su oficiri muslimanske i hrvatske nacionalnosti koji su bili poslati na odmor, da su se posle vrata vratili na svoje nekadašnje položaje, odnosno radna mesta, da li nam to kažete? Ja vam kažem da su... Ok, thank you. Dobro, hvala. Hvala, molim nastavite. Tužilac, sada ću preći na komunikacije. O komunikacijama između Arka i Pala govorite u svojoj izjavi. Pominjate i Regionalni komunikacioni centar u Banja Luci. Regionalni centar u Banja Luci već je bio povezan s Republičkim centrom do 23. marta 1992. godine. Tačno? Trebao je da bude, ali ja ne znam je li. We have P408. Zamolit ću da pokažemo dokument P4088. This is a document coming from the... Ovo je dokument iz SDS-a. Nosi datum 23. mart 1992. godine. Predsedavajući gospodine Traldi, možete li nam pomognete da pronađemo odgovarajući pasus? Tužilac, treći pasus u obe verzije. Predsedavajući, mislim na pasus u izjavi, jer niste se pozvali ni na jedan pasus. Tužilac, on govori naširoko o tome. Bojim se da kad je reč o regionalnom komunikacijnom centru, da... pošto to kratka referenca, mislim da nemam taj pasus. Predsedavajući, pokušat ćemo da nađemo, molim nastavite. Tužilac, treći pasus ovde glasi, citiram, oblasni centri u Banja Luci, Trebinju, Sokolcu i Bijeljini već su povezani sa Republičkim centrom TT i radiovezama. Dakle, tačno je, zar ne? Da je 23. marta 1992. godine oblasni centar u Banja Luci bio već povezan sa Republičkim komunikacionim centrom. Pume, da. Could we have 65 TUR 10743? Molit ću da pogledamo dokument 65 TUR 10743. There's an article in Glass. To je članak iz Glasa od 9. maja 1992. godine, a naslov glasi probijena informativna blokada.
Tu se navodi više citata Željka Katića, koji je bio na čelu oblasnog informacionog centra, tačno? Mislim da je bio Željko Katić u tom centru, ja sad njega poznajem, ali ne znam tačno je na čelu bio. Looking at the second paragraph. Ako sada pogledamo drugi pasus u tom članku, vidjet ćemo da se kaže Regionalni centar za obavještavanje radi neprekidno 24 sata. And turning to page 2 in the... A ako pogledamo drugu stranu u engleskom prevodu, pri vrhu, a to je drugi stupac istog članka na BHS-u, tu se kaže da između ostalog oblasni centar za obavještavanje direktno povezuje rukovodstvo opštine sa autonomnom regijom Krajine. I to je bila jedna od funkcija tog oblasnog centra za obaveštavanje, tačno? Njemu je funkcija veza između Sarajeva i Banja Luke bila uvijek i ostala. A nije mu funkcija povezivanje između mjesnih zajednica, opština. Bila je funkcija između sekretarijata odbrane i opština. A vjerovatno je taj centar koristio neko iz AR Krajine. Da li izvršno vijeće, da li krizni štab. Dakle, ako imate neki centar preko kojeg možete poslati neku depešu, onda ga koriste ljudi. Your Honor, I tender 65 ter 1. Časni sude, nudim na usvajanje ovaj dokument. Predsedavajući, molim sekretara. Sekretar, dokumentu 10743 bit će dodeljen broj P6973, časni sude. Predsedavajući, usvaja se. Tužilac, zamolit ću da sada vidimo P30237. Sekretar, molim da ponovite broj. Tužilac, P3027, izvinjavam se. This is an order. Ovo je odluka koju je izdao ministar odbrane Subotić 16. aprila 1992. godine. Između ostalog, u ovoj odluci naređuje se opšta javna mobilizacija na cjelokupnoj teritoriji. I vi ste sproveli u delo tu odluku, zar ne? Witness, could you answer the question whether you implement... Svedoče, možete li, molim vas, da odgovorite na pitanje da li ste sproveli u delo tu odluku, i to naročito ovaj odlomak koji vam je pročitao gospodin Traldi? Tačka broj 1. The part I read to you was... Tužilac, deo koji sam vam pročitao je sledeći. Naređuje se opšta javna mobilizacija, i to na cjelokupnoj teritoriji SBiH. Vi ste tu odluku i sasvim konkretno tu tačku sproveli u delo u Arku, zar ne? Predsedavajući, ja sam očekivao od svedoka da će biti u mogućnosti da to pročita. To je pri dnu strane pod brojem 2. Dakle, druga odluka i onda pod brojem 2. Ne vidio ovu prvu. Ja sam gledao prvu odluku gore, a ne drugu. To je razlog zašto sam vas i pozvao da to pročitate. Počnite da čitate ovo što je pod dva pri dnu strane.
A pitanje glasi da li ste tu odluku sproveli u delo? Da. And you had to have communications with Pala to receive. I komunicirali ste sa Palama da im javite da ste primili tu odluku, tačno? How could you have received this order? Kako je moguće da ste dobili takvo naređenje ako niste imali nikakvu komunikaciju, ako vam ništa nisu javili sa Pala? Meni je ovu odluku dostavio neko vjerovatno kao depešu iz tog centra. A ja u centar nikad ušao nisam u toku rata. I nisam slao depeše na Pale. Let me rephrase my question. Da preformulišem pitanje. Da biste vi mogli da sprovedete u delo ovo naređenje, bilo je neophodno da Autonomna regija Krajine ima nekakve komunikacije sa Palama. Gde je ta odluka objavljena? Da li je to tačno? Ova odluka nije objavljena nigdje. Ona je dostavljena meni preko... Witness. Predsedavajući, svedoče. Da pokušamo da sve ostane jednostavno. Da biste to sproveli u delo, morali ste to da primite. Da biste primili, mora biti da je postojao nekakav vid komunikacije između Pala i vas. Eto, to je pitanje. Da li se slažete da je to bilo tako? Molim vas, nastavite, gospodine Traldi. Tužilac, u stvari je postojala teleprinterska veza koja je funkcionisala između Pala i Banja Luke u to vreme, znači 16. aprila 1992. godine. Tačno? Da. Yes. Could you repeat? Predsedavajući, možete li, molim vas, da ponovite svoj odgovor, ali da to sada kažete pravo u mikrofon? Da. Could we have 65-3? Tužilac, zamoliću da vidimo dokument 65-3-1-6-8-2. This is a decision. Ovo je odluka kriznog štaba AR Krajine, datum je 15. maj 92. Potpisao je gospodin Brđanin, a u blok potpisu ste i vi. Molim drugu stranu na BHS-u. Opet pod 1 ili početak ovog pod 1 na engleskom vidimo niz pitanja u vezi sa kojima treba podneti izveštaj, kao što se govori u vrhu teksta. Kriznom štabu ARKA 15. maja 92. to preko oblasnog centra obaveštavanja, krizni štab u ARKU već je uspostavio komunikacije sa opštinskim organima, zar ne? Ako ne vidim, vidim samo u odluku, ne, jer kom je poslana? Here in the first point. Pa ovde pod stavkom 1 stoji da bi se obezbijedio stalan uvid u stanje na teritoriji opština AR Krajina i osnova za donošenje odluka kriznog štaba, opštinski organi dužni su da izvještavaju oblasne organe, a o vanrednim događajima putem oblasnog centra za obavještavanje informišu operativnog dežurnog kriznog štaba AR Krajina po sljedećim pitanjima. To je odluka koja je izdata 15. maja. Ja vam tvrdim da je u tom trenutku oblasni centar za obavještavanje već funkcionisao i da su opštinski organi bili u mogućnosti da izvještavaju na taj način kako ste vi, gospodin Brđanin, odlučili da oni treba da čine. Da li je to tačno? Neki su bili u mogućnosti, neki nisu. Neke opštine koje nisu imale
printere nisu mogli da izvještavaju. Ali u generalnom da. I tender 65. Nudim na usvajanje dokument 65R31682. Predsjedavajući, molim sekretara. Sekretar, dokumentu 31682 bit će dodeljen broj P6974 časni sude. Predsjedavajući, usvaja se. Tužilac, možemo li sada, molim, da vidimo dokument P6904? Dok čekamo da se to pojavi na ekranu, gospodine, vi kažete da arki centralne republičke vlasti, da je postojala razlika među njima i da krizni štab ARKA nije bio najviši organ vlasti zato što se nije u svemu slagao sa rukovodstvom na Palama. Ovo je sada prepis presretnutog telefonskog razgovora između gospodina Karačića i gospodina Brđanina od 1. novembra 1991. Molim stranu 4 u verziji na engleskom jeziku i stranu 3 na BHS-u. President Karadžić. Predsjednik Karadžić kaže Brđaninu u ovom delu koji je relevantan. About something that you cannot resolve. Ima li nečega što ne možete da razrešite? Imate kompletnu vlast u Krajini. Zašto je ne sprovodite? Dakle, predsjednik Karadžić ovde prepoznaje i prihvata tu vlast koju Radoslav Brđanin ima u Arku, tačno? Do you see where about six lines? Otprilike šest redova od nagde predsjednik Karadžić pita, pa možete li da riješite neki problem bez Karadžića? President Karadžić's statements below them. Pa onda dva puta ispod toga, dva reda od dna, drugi citat od posljednjeg reda na strani. Starts, but no, no. Počinje sa pa ne, ne, ne da ne mož. There. A onda, evo, kurser je na ekranu postavljen pored tog reda, ovo što je kao mala lupa. To je na dnu. It's next to a... Pored ove oznake koje izgleda kao mala lupa na ekranu. So my question for you about this line is some... Moje pitanje za vas u vezi sa ovim je sasvim jednostavno. Kad predsjednik Karadžić kaže Brđaninu, vi imate vlast u čitavoj krajini, kako ne vršite tu vlast? On dakle prihvata to da gospodin Brđanin ima značajnu vlast u autonomnoj regiji krajine, tačno? Tu nije isto. Dio vlasti Brđo ponašao, a vlast je bila u izvršnom vijeću. Oni jedni druge tužavaju, koliko ja vidim po ovom razgovoru, jedni druge tužavate, znači izvršno vijeće, krizni štab, i to se tako dešavalo. To je bilo non stop. Jedni su tužavali kod Radovana, jedni druge praktično su ogovarali. I on kad kaže imate vlast, ne misli samo da Brđo ima vlast. Tako sam ja razumio. Well, turning to page 5 in the English and 4 in the... Ako sad pogledamo petu stranu na engleskom i četvrtu na BHS-u. And it's 7th or 8th line down. Otprilike 7 ili 8 redova niže, pošto Brđanin samo kaže reč Kuprešanin. Predsjednik Karadžić se vrlo direktno obraća Brđaninu i kaže mu, ma čovječe, dajte, završavajte posao.
Nemojte ko dadilju da me zovete za svaku sitnicu. Imate vlast u rukama, imate predsjednike opština, preko njih vršite tu vlast. Dakle, direktno se obraća Radoslavu Brđaninu, zar ne? Ja razumijem kao razgovor Radoslava Brđanina i gospodina Karadžića, koji se poziva na gospodina Kuprešana, i u ovom on koristi predsjednika regije Kuprešana kao ličnost, kao funkciju, i ovo što gospodin Karadžić kaže da pozovu predsjednike opština, misli da to uradi regija Kuprešan ili neko drugi u tom svojstvu. Ne vidim da to Brđo može uraditi, a ako je uradio, nije to sve ni odrađeno kako bi Brđo htio. Your interpretation is based solely... Vaše tumačenje zasniva se samo na tome što ste pročitali sad ovaj tekst, ovaj pasus, pošto vi niste bili prisutni nijednom prilikom kad su predsjednik Karadžić i Radoslav Brđanin razgovarali, zar ne? Nisam bio. Mr. Traldi, of course you are. Predsedavajući, gospodine Traldi, pa i vi na sličan način postavljate pitanja svedoku. Ako kažete, potvrđujete li vi da on priznaje da Brđanin ima značajnu vlast, vi ste pozvali svedoka da on to tumači, pa nemojte onda da ste iznenađeni ako se iznese neko tumačenje, a onda mu vi kažete, pa vi o tome ništa ne znate. Po mom mišljenju, to je malo čudno. Ali ja imam jedno drugo pitanje. Ima li razloga zašto kažete da je datum dokumenta 1. novembar, kad u dokumentu stoji da je 31. oktobar? Tužilac, možda imam pogrešne beleške. Gospodine predsedavajući, proverit ću pa ću vam odgovoriti u vreme pauze. Predsedavajući, dobro, izvolite, nastavite. Related to exercise... Tužilac, što se tiče vršenja vlasti preko predsednika opština, u 50. pasusu pominjete da ste imali utisak, mislim naravno na dokument D836, da su sastanci predsednika opština u Arku sa kriznim štabom Arka održavani ponedeljkom. Tačno? These Monday meetings were held regularly, right? Ti sastanci ponedeljkom održavani su redovno, zar ne? Ja nisam bio na svakom sastanku, bili su česti. Ali redovno ne znam. Well, just for clarity, let's have 65... Samo da bi sve bilo jasno, da vidimo dokument 65R31672, strana 42. To je još jedan odlomak vašeg svedočenja u predmetu Brđanin. Sorry, I've called up the wrong portion of your Brđan. Izvinjavam se, zatražio sam pogrešan odlomak vašeg svedočenja u predmetu Brđanin, pošto je to sačuvano, odnosno učitano u sistem po tri različita broja. Samo trenutak. U stvari nam je potreban dokument broj 31671, strana 42. You're asked about the Monday morning meetings.
To su vas pitali za te sastanke predsednika različitih opština koji su održavani ponedeljkom prepodne. U 11. redu pitali su vas. Kasnije ste naveli, to nije posebno važno, da se sećate da su ti sastanci ponedeljkom redovno održavani. Tačno, to je na strani 72 u engleskoj verziji. Vi ste na to odgovorili? Da. Dakle, tačno je, pošto ste tako svedočili u predmetu Brđanin, da su ti sastanci ponedeljkom bili redovno održavani. Tačno? Ni sad nemam prevoda, ali ako sam tako dao izjavu, tako sam tad mislio. Ja nisam bio na svim sastancima, prema to ja mogu da su bili. Ne mora znati da svakog ponedeljka, bio je i svetac nekada. One of the purposes of the meetings was that... Jedan od razloga za održavanje tih sastanaka bio je da predsednici opštine mogu se vratiti u svoje opštine i da tamo informišu opštine o tome šta je zaključeno ili o čemu se raspravljalo na sastancima kriznog štaba ARKA. Tačno? Ne znam ja koji je bio razlog i ne mogu tu se izjasniti. Ali koga će on izvijestiti kad su on predsednici? What I was putting to you was that... Ja sam vam iznosio sledeće, da su predsednici opština bili ti koji bi svoje opštinske krizne štabove ili opštinska izvršna veća izveštavali o tome šta je odlučeno ili o čemu se raspravljalo na sastancima kriznog štaba ARKA. I to je tačno, zar ne? Predsednici kriznih štabova po meni trebalo da budu. And the question was whether they were invited to pass. Pitanje je bilo da li su oni pozvani da to prenesu lokalnim kriznim štabovima ili opštinskim izvršnim odborima šta je odlučeno u kriznom štabu ARKA. Časni sude, ja ne znam kako su oni pozivani i kojim načinom pozivani. Znam da je to bio sastanak bez nekog sadržaja samog sastanka. I oni kao predsjednici opština, a ujedno i predsjednici kriznih štabova svoji, su vjerovatno kad se vrate u svoju opštinu, pretpostavljam, a nisam siguran jer ne znam, ne mogu potvrditi 100%, jer to je drugo tvrditi, a drugo je pretpostaviti, pozvali predsjednika izvršnog odbora, eventualno neke te svoje uže članove i rekli, bilo je to i ta priča. Sir, in paragraphs 50... Gospodine, u paragrafima 55 do 58, D836, govorite o sastancima kriznog štaba ARKA, na kojima su, o sastanku jednom kriznog štaba ARKA, na kojima su predstavnici Prijedora govorili o objektima koje vi nazivate sabirnim centrima ili istražnim centrima. Da li je to bio jedan od sastanaka ponedjeljkom na koji su dolazili predstavnici različitih opština? Na mogu se sjeti 20 godina, ali vjerovatno jest, ako nešto znači. Mr. Brđanin shared this meeting, right? Gospodin Brđanin je predsjedavao tim sastankom, je li tako? And the Prijedor representatives were Milomir... A predstavnici Prijedora su bili Milomir Stakić, Simo Drljača i Slobodan Kuruzović, je li tako?
You testified earlier that if general... Vi ste ranije svjedočili da ako general Talić nije prisustvovao sastanku kriznog štaba, pukovnik Vojinović je prisustvovao umjesto njega. Da li se sjećate ko je prisustvovao toj sjednici u ime prvog krajiškog korpusa? Ja znam samo da je Vojinović pristuo, da li i tad pristuo, ne mogu sad se sjetiti, ne mogu sjetiti ni šta sam izjavio. Ne znam da li pristuo. Now, at this meeting... Na tom sastanku, vama i drugima prisutnim je bilo jasno da se veliki broj ljudi drži u prostor koji vi nazivate sabirnim centrima u Arku u to vrijeme. Je li tako? Bilo je poznato da ima ljudi u sabirnom centru. Koliki broj ja nisam znao. Znao sam da se dešavalo nešto oko Prijedora, da je bilo neki i da ima sabirni centar. A nisam znao koliki je broj ljudi. I niko to nije... Čini mi se, na toj sjednici nije iznio i rekao toliko i toliko ljudi. It was clear that the people being... Bilo je jasno da ljudi koje drže u tim centrima nisu Srbi. Je li tako? To je bilo jasno. To je... You mentioned in your statement... U izjavi pominjete da je Predrag Radić kasnije otišao u Omarsku i da vam je rekao da se uzrujao zbog onoga što je tamo vidio. Imam nekoliko pitanja konkretno o tome šta vam je on rekao. Prvo, gospodin Radić vam je rekao za svoju posjetu otprilike dan nakon što je bio u logoru, je li tako? Da istog i popodne. Možda istog dana popodne ili sljedeći dan, uglavnom friško, vremenski blizu. And you're aware that I poznato vam je da Radislav Brđanin i gospodin Vukić su također bili u toj delegaciji, je li tako? Ja mislim da je tako, da je to bila delegacija, ne znam da je Reško bio. Do you recall if anyone else... Da li se sjećate, da li je neko drugi bio prisutan kada ste vi razgovarali o tome sa gospodinom Radićem? A znam da je išao Radić i Vukića. Ko je još išao, ne znam. And setting aside the detail... I da stavimo po strani detalje tog razgovora koji ste imali sa Radićem. Danas kada sjedite ovdje, znate da je Omarska 1992. godine bila grozno mjesto da se na njemu drže zarobljenici i da su tamo počinjeni zločini protiv tih ljudi. Je li tako? Po saznanjima kasnije da su počinjeni zločini, imao sam stanje da su počinjeni zločini. Now, sir, at the end of your statement... Gospodine, na kraju svoje izjave vi osporavate nekoliko presuđenih činjenica. I ja ću sada se osvrnem na neke od njih. Prvo, u paragrafu 68 vaše izjave, D836, vi kažete, citiram, svi građani su bili izloženi ograničenjima kretanja bez obzira na njihovu nacionalnost. A u stvari, sa mogućim izuzetkom Banja Luke, vi u stvari ne znate da li su nametnuta ograničenja kretanja nesrpskom stanovništvu u
opštinama Arka. Je li tako? Ja znam šta sam napisao u naređenju o mobilizaciji, u naređenju o uvođenju policijskog časa. I to je bilo primijenjeno u Benuci. U velikoj mjeri, naglašavam. U velikoj mjeri. Ne znam kako je primjenjivano to u nekoj drugim opštinama. Trebalo bi da bude kao i u Benuci, da bude primjenjivo. Trebalo bi. A ja ne mogu tvrditi da je sigurno to bilo. Kao što... So, would it be fair to say... Da li bi se onda moglo reći, gospodine, da, ponovo uz moguće izuzeće Banja Luke, vi ne znate detaljno kakve vrste restrikcija su nametnute kretanju nesrba u opštinama Arka? I heard the witness saying. Sudija Fluge, ja sam čuo da je svjedok rekao da. I also heard a da. Predsjedavajući, ja sam također čuo da. Svjedoče, potvrdili ste da u stvari ne znate detaljno, osim za Banja Luku, kakve vrste restrikcija su nametnute kretanju nesrba u Arku, u opštinama Arka. To ste potvrdili, je li tako? Next, in paragraph 67 of your statement. U paragrafu 67 svoje izjave vi kažete da nije tačno da je politika preseljenja na području Bosanske Krajine koordinirana na regionalnom nivou od strane kriznog štaba ARKA. Imam nekoliko pitanja o tome. Prvo, tačno je da je krizni štab ARKA donio odluke ili izdao odluke o pravilima odlaska ljudi iz Arka. Je li tako? To nije pitanje, vi to tvrdite da je tako. Ne znam, pitanje. I'm asking you if it's true. Can... Pitam vas da li je to tačno. Možete li potvrditi da je krizni štab Arka donio takve odluke? Prvo, ne znam sve koje odluke su donešene i potpisivane. Koji je potpisivo? Jer čak mislim da je to potpisivo i neko drugi. Ali iseljavanje iz Arka do proboja koridora nije bilo u masovnom smislu. A odluke su donošene prije 28. juna. To tvrdi. Would you please answer the question? Predsjedavajući, molim vas odgovorite na pitanje. Pitanje je bilo da li je krizni štab Arka donio odluke o pravilima pod kojima su ljudi mogli da napuste Ark. To je bilo pitanje. Ne da li je bilo mnogo ili malo, ili da li su sprovođene te odluke, već samo da li je krizni štab Arka donio odluke o toj temi. Donosio neke odluke, ja ih ne znam sve. O toj temi donosio neke odluke. Well, let's have P3. Tužilac. Pa da pozovemo P3868. This will be a decision by the... To je odluka kriznog štaba Arka od 28. maja 1992. godine. Nemam te odluke. It's a list of conclusions. Izvinjam se, to su zaključci kriznog štaba. Od 28. maja 1992. godine, molim da se pokaže stranica 7, tačka 7 na stranici 2 u obe verzije.
Ovdje piše, citiram, ukoliko muslimani i Hrvati ili članovi SDA ili HDZ žele da napuste ili da se isele iz autonomne regije Krajina, moraju omogućiti ugroženom srpskom narodu nad kojem se vrši neviđeni genocid, kolektivno preseljenje u njihova mjesta, to jest mora se omogućiti zamjena po principu reciprociteta. Dakle, ovdje krizni štab ARKA određuje pravila pod kojima ljudi mogu napustiti ARK. Je li tako? Ovo je neka priča da SDA kao stranka i HDZ obezbijede da Srbi recimo iz Konjice ili neku prođu ovamo. Ni to mogu proći ovamo, ni to mogu ići tamo. Ovo je vrijeme kad je Krajina u blokadi. To je priča koju je neko napisao i potpisao Vertom Brđu. Ovo, ja ne mogu shvatiti kao nekakva upusta šta će on uraditi. To je jedna tačka u odluci koja govori, vidim tamo i o zabrani dilovanja devize i tako dalje i tako dalje. I sad im je ostalo, to je jedna tačka koja kaže da ako hoće onda izađu, moraju obezbijediti naš Srb pređu ovom. Znači mi dajemo vas dobrovoljno, a vi možete obezbijediti da ovi ne daju nama izaći. To je, niti može SDA ni HDZ da riješi taj problem, jer na granici je vojska, ne može da riješi, a niti mi možemo da neko izađe kad je koridor zatvoren. Witness, could you... Predsjedavajući, svjedoče. Molim vas, govorite u mikrofon. Tam je dio neke, jednog, je li to zaključak, šta li je? Ne vidim koji dokument nosi, je li odluka ili zaključak? Ovo je tačka 7 koja govori... Ukoliko žele da mogu da napuste, onda SDA i HDZ treba da obezbijede da su političke partije, to nije vlast. Da ono obezbijede da neko otud pusti ove. To nisu neka upustva, to je neko, pošto je svašta pisano u odlukama, napisao i to. We have D423. Molim da se pozove D423, stranica 3. U verziji na engleskom, stranica 2 u verziji na BHS-u. This is a document again coming. Ovo je ponovo dokument kriznog štaba ARKA i podnosi izvještaj sa sastanka kriznog štaba održanog 29. maja 1992. godine na kojem su doneseni sljedeći zaključci. U tačci 1 se kaže odlučeno je da svi muslimani i Hrvati koji to žele treba da mogu da se isele iz područja autonomne regije Krajina, ali pod uslovom da također i oni Srbi koji žive van srpskih autonomnih oblasti i regija, da im bude dozvoljeno da se presele na teritorije Srpske Republike Bosne i Hercegovine i autonomne regije Krajine. Na taj način razmjena stanovništva ili preciznije preseljavanje stanovništva iz jednog dijela bivše SRBiH u drugi dio će se obaviti na organizovan način. Vidimo u suštini isti zaključak ovdje.
kao što smo vidjeli i u posljednjem dokumentu, je li tako? Nisam pročitao. Prevodioci napominju da je relevantni dio teksta na BHS-u vjerovatno na prethodnoj stranici. Vrati. Ne, nisam dobio. Časni sude, samo intervencija, ukazano nam je da je relevantni dio koji je predočen svjedoku stranica prije ove u BHS-u. And let's have a look at the previous page. Predsjedavajući, da pogledamo onda prethodnu stranicu. In the BCS. Na BHS-u. Imam. Pročitaj. So we see here. Dakle, vidimo ovdje da je to u suštini isti zaključak kao i u prošlom dokumentu, je li tako? Da, što se tiče odnose istije. Mi, možete vi izaći ako date da naš dođu. E tako. To come move in to the places that... Da, dođu na mjesta na kojima su prethodno živjeli muslimani i Hrvati. Ne govori o tome. Ovdje je jasno, decidno donesen zaključak. Koji kaže? Witness, could you speak in? Predsjedavajući, svjedoče, molim vas, govorite u mikrofon. Ovdje se samo govori o mogućnosti, ako se obezbijedi da se preko linije razgraničenja ili linije fronta ili linije borbenih dejstva obezbijedi da mogu da dođu stanovništvo srpske nacionalnosti koji želi da napusti tu teritoriju. I oni žele, izražavaju putem raznih sredstava da žele. Traže nekog ko će to učiniti da oni odu iz Konjica i Travnika i ne znam ja odakle, Sarajeva i kako hoćete. I da izađu iz te teritorije. Kao što ne mogu ni muslimani Hrvati izaći iz teritorije Ar Krajine. Jer je Ar Krajina i blokirana. I kad bi htio neko da kada izlazite, ne može istirati. Kuće je istirati. Znači, nemoguće je bilo to uraditi u to vrijeme. Tek se poslije u ljeto nastupile te organizovane razmjene. U ovom momentu još ne. Tako da ove odluke koje su donošene nemaju neki svoje dejstvo ili zaključice. Toliko. Could we have 65 ter? Molim da se pozove dokument koji po spisku 65 ter nosi broj 08264. These are the minutes of the 24th session. Ovo je zapisnik sa 24. sjednice kriznog štaba opštine Petrovac, održanog 3. juna 1992. godine. Petrovac je bila opština u Arku, je li tako? We see here at point 1 a discussion. Vidimo ovdje po tačkom 1 da se raspravlja o zaključcima autonomne regije Krajina, odnosno kriznog štaba Arka u Banja Luci. I vidimo ispod toga, tačka 1, da čovjek po imenu Bogdan Latinović je pročitao zaključke Arka, kriznog štaba Arka u Banja Luci, donesene na sjednici 29. maja 1992. godine.
I onda krizni štab opštine Petrovac daje prijedlog da se u cijelosti usvoje zaključci ARKA, kriznog štaba ARKA, kako slijedi. I u podtačci 1 se kaže odlučeno je da se svim muslimanima i Hrvatima koji to žele omogući iseljavanje sa područja autonomne regije Krajina, ali pod uslovom da se i Srbima nastanjenim van srpskih autonomnih oblasti i regija također dozvoli preseljavanje na teritorije Srpske Republike Bosne i Hercegovine, odnosno autonomne regije Krajine. Na ovaj način organizovano bi se izvršila razmjena stanovništva, tačnije njegovo preseljavanje, tačnije njegova evakuacija iz jednog dijela Bosne i Hercegovine u drugu. Ako pogledamo stranicu 2 na BHS-u, na dnu stranice u verziji na engleskom, a u sred stranice na BHS-u, krizni štab je odlučio da formira odbor za sprovođenje ovih zaključaka, odnosno o evakuaciji muslimana sa teritorije opštine Petrovac. Dakle, krizni štab Petrovca, opštine Petrovca, je smatrao da su ovi zaključci bili na snazi i da treba da ih sprovedu, je li tako? Pozvao se na taj zaključak i tako je. Your Honors, I tender this document. Sude, nudim ovaj dokument kao sljedeći dokaz tužilaštva. Predsjedavajući, gospođo sekretar. Sekretar, dokument 8264, dobit će broj P6975. Predsjedavajući, usvaja se u spis. Gospodin Traldi, vidim da je vrijeme za pauzu. Gospodine predsjedavajući, malo zaostajem u rasporedu, ali predviđam da ću završiti u ranoj fazi sljedeće sjednice. Predsjedavajući, rana faza je malo neprecizan koncept. Gospodin Traldi, pa teško je predvidjeti, ali svakako u prvoj polovini sjednice, vjerovatno u prvoj četvrtini sjednice, zavisi kako će se odvijati ispitivanje. Predsjedavajući, gospodine Stojanović, možete li nam vi najaviti koliko vama je potrebno, kako stvari sada stoje? U ovom trenutku, časni sude, ja računam da bi to bilo do 10 minuta. Thank you. Then, Hvala. Svjedoče, prije nego što napravimo pauzu, dva pitanja. Prvo, pozvao sam vas da napišete imena ljudi i preduzeća u kojima su ostali ljudi na funkcijama u tim preduzećima. Da li ste to uradili? Ja nisam napisao, ali se ne mogu tačnog imena. Znam da je neki Jusu uz Jugosplit. To je za carinjenje robi. I bio je jedan u opštini, ali ne mogu se sjetiti imena i prezimena. Na kraju bio je kod mene u sektrijatu za narodnu odbranu iz Kotor Varoša musliman. Stariji od mene puno, vjerojatno je živ. Ali se ne mogu sjetiti imena. Predsjedavajući, svjedoče. Da. Ako se sjetite imena, molim vas, zapišite ih. Ako ih se ne možete sjetiti, naravno da ne možete ni da ih zapišete, to je jasno. To je jedno. Drugo, možda se sjećate prije posljednje pauze smo imali neka pitanja o odluci od 22. juna 1992. godine koju je trebalo sprovesti do 26. juna,
a vi ste rekli da vi niste smijenjeni sa funkcije, iako niste sproveli tu odluku, a kasnije smo ustanovili da ste vi na svojoj funkciji bili do 15. juna. Samo da bismo to razjasnili. Kada kažete da ste ostali do 15. juna, pretpostavljam, ali ispravite me ako griješim, da mislite na 15. juni 1992. godine. Je li to tačno? Sam li vas dobro shvatio? 15. juni 1992. godine, ali sam ja ostao na funkciji sekretarijata. Okay, then we well on. U redu, onda smo vas dobro shvatili da ste mislili na 1992. Možete izaći sa poslužiteljem, a mi ćemo napraviti pauzu od 20 minuta. We'll resume at 20 minutes. Nastavit ćemo u 12:20. Ustanite, molim.